Ovo jutro sam pravila sendvič sa hrskavom kelerabom i začinima koje sam pronašla u bašti, uz salatu od sveže kelerabe i cvekle. Keleraba je neopravdano zapostavljena u našoj ishrani. Sadrži puno minerala i vitamina, a najznačajnije prednosti su te što sadrži velike količine vitamina C i vrlo je bogata vlaknima, rastvorljivim koji utiču na smanjenje masnoća u krvi i zaštiti srca i krvnih sudova i nerastvorljivim koji podstiču bolji rad creva i neguju crevnu mikrofloru. Ljubičasta keleraba je još zdravija jer sadrži antocijane koji su snažni antioksidansi. Odlična je za osobe koje imaju dijabetes, povišen krvni pritisak, probleme sa imunitetom, sa centralnim nervnim sistemom, kardiovaskularne bolesti. Ceo video sa detaljnim receptom možete pogledati na mom YouTube kanalu koji se nalazi u opisu profila.